Kolegice i kolege, dame i gospodo, dobar večer. Moje ime je Neven Jovanović. Ja ću moderirati, voditi večerašnju tribinu. Pozdravljam vas u ime inicijative Akademske solidarnosti. I prvo bih htio predstaviti govornike i reći što ćemo večeras raditi, koliko za to imamo vremena i vrlo kratko zašto smo ovdje. Prije svega bih se htio u ime inicijative zahvaliti Studentskom centru i Uredu za kulturu Studentskog centra što su nam izašli u susret i omogućili da ovdje održimo ovu tribinu. Zatim bih iskoristio priliku da ukratko kažem za sve prisutne što to zapravo jest inicijativa Akademske solidarnosti. To je jedna neformalna skupina znanstvenika, velikim dijelom nastavnika, ali i svih drugih članova akademske zajednice, koja se okupila, zapravo počela se okupljati u prosincu 2009. godine, međutim nije bilo neke velike aktivnosti sve do studenoga prošle godine, kada su se ono što radimo jako pojačalo zbog početka rasprave o nacrtima zakona o znanosti, visokom obrazovanju i sveučilištima, dakle zbog onog razloga koji nas je danas ovdje okupio. Ono što nam je bilo zajedničko i ono što nam nije bilo jasno jest ono što smo stavili i u naziv ove tribine. Odlučili smo ju nazvati O duhu zakona, jer jedina stvar koju nismo vidjeli, koju sa svim svojim akademskim kvalifikacijama nismo mogli dokučiti, jest zašto se stvari mijenjaju u ovom trenutku, s kojih polazišta se mijenjaju i kamo mi to sada moramo ići. Zašto mi moramo iščitavati polazišta i razloge iz nama, meni osobno, teško razumljivih tekstova, zašto tome nije prethodila neka javna rasprava? Zašto ono što se zvalo javna rasprava, zašto to više izgleda kao pogađanje i nagađanje, zašto znanje koje je iza toga, zašto je ono tajno, a ne javno? Mi smo znanstvenici, mi smo navikli da naš rad bude javan, da rezultati našeg rada budu provjerivi, da naša polazišta budu provjeriva i da se mogu podvrgnuti kritici. I to onda očekujemo i od zakona koji trebaju naš rad regulirati. To nismo, međutim, dobili i pokušali smo zato sami organizirati takvu javnu raspravu i pokušali smo vidjeti možemo li sami definirati jasna, precizna, razumljiva, ali i jednoznačna polazišta onoga po čemu bi se onda naš rad trebao odvijati. Da bismo vidjeli možemo li to, zamolili smo ovdje prisutne kolege koje smatramo, a mislim da ćete se vi složiti, uglednim članovima naše akademske zajednice, da nam pomognu pokrenuti tu javnu raspravu time što će svatko sa svoga gledišta, svatko sa svojim znanjem i sa svojim iskustvom nešto kratko o tome reći. Dakle, naš program je sljedeći. Gosti koje ću ubrzo predstaviti, najprije će reći ono što su zamislili, dakle, iznijeće svoj pogled na proces, na situaciju u kojoj se nalazimo što se tiče načina po kojem akademska zajednica treba živjeti i raditi. A nakon toga smo na redu svi mi zajedno.
Dakle, zato smo se okupili danas da bismo pokrenuli javnu raspravu, da bismo ju pokušali voditi i da bismo ju vodili onako kao što radimo svoj posao svaki dan. Dakle, racionalno, javno, otvoreno i podložno, recimo, argumentima. Predstavit ću ljude redom kojim sjede, a govorit će otprilike redom kako je napisano. Dakle, ovdje su sa nama akademik profesor akademik profesor Despot, Branko Despot, zatim akademik profesor August Kovačec, akademik profesor Mislav Ježić, to su sa moje desne strane, zatim profesor Branko Jeren, profesor Ladislav Lazić i profesor, odnosno docent Davor Babić. Ovako je dakle naš plan da sada ćemo zamoliti, skratimo da idemo na posao, zamolit ćemo kolegu Despota da izvoli reći. Da, spomenut ću. Dakle, bio je duži od nas. Dobro. Zloupotrebio sam svoju dužnost, govorio sam predugo, ali moji kolege od mene, stariji i ugledniji, će govoriti točno onoliko koliko je predviđeno. Predviđeno je da govore 10 minuta, a ja ću ih podsjetiti kada se to vrijeme bude primicalo kraju. Krivo ste me razumijeli, mi uopće nismo govorili, zato ste bili dio od nas. Da, hvala, pardon. To treba. Okay. Se čuje sad ovak prilike.